Dobro veče. Pratite Dnevnik Gradske radiotelevizije. Na početku vijesti dana. Vlada neće biti formirana jer dio pokreta Evropa sad neće glasati za Spajićev prijedlog, smatra analitičar Srđan Vukadinović. Učešće bivšeg Demokratskog fronta u vladi samo bi dodatno destabilizovalo Crnu Goru, mišljenja je novinar iz Beograda Boško Jakšić. Sjednica glavnog odbora PES-a najavljena za sjutra, večeras sastanak poslaničkog kluba. Luka Krstović smijenjen sa pozicije predsjednika Skupštine opštine Zeta. Tvrdi da je njegova smjena kraj koalicije Demokrata i DF-a u toj opštini. Iz DF-a pozivaju na raskidanje koalicije u svim opštinama ukoliko Demokrate i PES uđu u vladu sa manjinama. Svaki peti srednjoškolac u Crnoj Gori bio žrtva vršnjačkog nasilja, pokazalo istraživanje nevladine organizacije Juventus. Agencija za stanovanje Podgorice u oči početka školske godine uređuje više osnovnih škola u glavnom gradu. Sutra polaganje kamena temeljca za novu zgradu škole u Maslenama. Mandatar Milojko Spajić je u začaranom krugu i očigledno je podlegao pritisku Sjedinjenih Američkih Država da formira vladu bez koalicije za budućnost Crne Gore, kaže za gradsku politički analitičar Srđan Vukadinović. Smatra da Spajić rizikuje da vlada ne bude formirana, ali i da rascijepi pokret Evropa sad iznutra, jer će, kako tvrdi, veliki broj poslanika sa njihove liste na sjutrašnjoj sjednici glavnog odbora glasati protiv vlade bez koalicije za budućnost Crne Gore. Logika stabilne vlade je da je čine subjekti koji su programski i ideološki slični, odnosno pokret Evropa sad, demokrate i nekadašnji demokratski front, smatra Vukadinović. Jednostavno zbrajanje ruku navodi je prosta matematika i nije preduslov za stabilnu izvršnu vlast, već odličan poligon za ucjene. Ali Crna Gora je mnogo više od toga. Ona treba da ima u toj većini taj kvalitet, a savršeno je nebitno li taj kvalitet 44, 49 ili 54, bitno je 49 ili 54, ali on nije moguće ostvariti na tom kvalitetu, nije moguć na tom kvalitativnom nivou i uvijek može doći do određenih disonantnih tonova koji će u nekom trenutku kada se bude birao i vrhovni državni tužilac i sedmi sudija Ustavnog suda i mnogi drugi organi koji zahtijevaju tu dvotrećinsku ili tropetrinsku većinu, pući i neće se moći izabrati. Očito da Spajić, koji je slučajno dobio mjesto premijera, kao što je i njegov partijski kolega Jako Milatović slučajno postao predsjednik, kako kaže Vukadinović, ne poštuje rezultate izbora. Tako da je Spajić sad u jednom začaranom krugu, na jednoj strani pritisak Amerike, na drugoj pritisak Srbije, a na trećoj najveći pritisak unutar svoje partije, gdje postoji velika opasnost, a on to ne vidi, kao jedan politički potpuno amater i neiskusan čovjek, da može veoma lako pocijepati partiju na dva dijela. Nije bitno čija će biti većina i u ostalom malo je simptomatično što se predsjednik države ne izjašnjava po tom pitanju, koji pripada istoj političkoj grupaciji, nego jednostavno kaže da je to stvar premijera i nekih njegovih budućih saradnika u toj vladi. Na sjutrašnjoj sjednici glavnog odbora PES-a tvrdi najmanje 7 od 24 poslanika neće glasati za formiranje nove vlade bez koalicije za budućnost Crne Gore. Vidjeli smo da i Ujedinjena Crna Gora, i Civis, i Alternativa, i Novska lista, a to je 4 ili 5 poslanika, kažu da neće glasati za ovu vladu, neće satelite DPS-a, kako su rekli, ako je rečeno da DPS ne može u vladu, tako da je to već 4-5 glasova uz neke još PES-a i Spajić je na noćas većem iskušenju, slobodno se može reći, nego što je bio pod pritiskom Američke ambasade ili Srbije. Očito da ako je ovako odlučio da nema Demokratskog fronta, a da ima manjina, onda je tu dominantan uticaj Amerike i pritisak Amerike. Očigledno je da nekadašnji DF duboko žali za avgustom 2020. jer je tada propustio šansu podlegavši strahu od DPS-a, koji im do danas ne dozvoljava da izgrade autoritet, smatra Vukadinović. Ovako su marginalizovani. Taj bivši DF je sa 27 poslanika sada pao na 13. Ne možemo mi da prebrojamo tamo u PES-u šta je njihovo, šta nije, jer tamo ima iz nekih drugih političkih grupacija. Tako da taj strah od Demokratske partije socijalista i želja za revanšizmom i oštrašćenošću koja je bila prisutna tada, skupo ih je koštala, to se vrijeme više ne može vratiti. Danas je na dijelu vrijeme iz juna 23. godine i na osnovu tih rezultata se treba formirati vlad. Prema riječima Vukadinovića, svjedočimo borbi između dobrih prijatelja, odnosno predvodnika Litije i nasljednika jedinstvenog SNP-a. Podsjetimo, Koalicije za budućnost Crne Gore danas je ponovo pozvala mandatara Spajića da, kako kažu, formira ozbiljnu vladu.
i da otklonimo maglu o tome da smo navodno zakasnili. Ostalo je preko 2 mjeseca da formiramo ozbiljnu, odgovornu i jaku vladu. Mi smo prihvatili ponudu pokreta Evropa Sad, koja se prvi put zvanično pojavila 24. avgusta 2023. Ako svi želimo da Crnogoru konačno izbavimo i oslobodimo kriminalne hobotnice, onda ćemo formirati i takvu vladu. Vjerujemo da je to i poslanicima PES-a bio motiv za uključivanje u politički život. Lideri DNP-a i Nove srpske demokratije Milan Knežević i Andrija Mandić od samog početka nisu imali namjeru da budu dio 44. vlade, saopštili su iz pokreta Evropa Sad. Njihova uloga je bila da se minira i odugovlači proces formiranja vlade, te da se Crna Gora nastavi baviti starim temama zbog kojih smo pri dnu evropske ljestvice po svim parametrima. Priča o povratku DPS-a je jalova politička matrica koja je u funkciji starog prepucavanja koje je održavalo DPS i DF na političkoj površini pune 3 decenije. Pregovori o novoj vladi stoga ne ulivaju optimizam da se ona može brzo formirati, iako je potrebna kako bi se vlada u tehničkom mandatu spriječila u urušavanju države, zaključio je Vukadinović. Koalicija za budućnost Crne Gore remetilački je faktor od početka pregovora i treba izbjeći njihovo učešće u novoj vladi, smatra sagovornik Gradske televizije, spoljnopolitički komentator Boško Jakšić. Dodaje da se odnos Srbije prema Crnoj Gori neće promijeniti ni nakon formiranja nove vlade. Prosrpske formacije u Crnoj Gori, naknadnom pameću, kako kaže Jakšić, traže članstvo u vladi, što može dovesti u pitanje uspostavljanje dugoročne stabilnosti u Crnoj Gori, smatra Jakšić. Mislim da ta formacija mora da bude isključena iz izvršne vlasti. Ako dobiju izbore ubedljivo, onda neka sami formiraju vladu, ali u ovom slučaju mislim da je bolje Mandića i Kneževića izbeći. Odnosi između Srbije i Crne Gore se ne mogu normalizovati, sve dok predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ima paternalistički odnos prema Crnoj Gori, koji datira iz njegovih radikalskih vremena, kaže Jakšić. Taj odnos neće se promijeniti, kako tvrdi, ni nakon formiranja nove vlade. Pa ništa se posebno neće mijenjati. Vučić je dovoljno oprezan da neće sebi dozvoliti da na bilo koji način direktno mešanje, ali on ima dovoljno kanala preko kojih može da pokušava da ostvari uticaj Srbije u Crnoj Gori i da nastavi tu politiku nespremnosti da Crnu Goru kao jednu nezavisnu državu pusti na miru. Crna Gora je bliža Evropskoj uniji nego Srbija i ta činjenica dodatno motiviše predsjednika Srbije da ostvaruje politički uticaj u našoj zemlji, zaključuje Jakšić. Predsjedništvo Socijalističke narodne partije na danas održanoj sjednici ocijenilo je da SNP treba da bude konstituent 44. vlade Crne Gore. Kako do danas nije održan zajednički sastanak svih partnera u budućoj izvršnoj vlasti, smatramo da je isti neophodno održati u što kraćem roku, poručili su iz SNP-a. Na tom sastanku, po njihovim riječima, razgovaralo bi se o određenim detaljima koji se tiču programa i prioriteta buduće vlade. Sjednica glavnog odbora pokreta Evropa Sad, na kojoj će, kako se pretpostavlja, mandatar Milojko Spajić saopštiti ko bi trebalo da čini njegovu vladu i principe buduće izvršne vlasti, bit će održana sutra sa početkom u 17 sati. Iz PES-a je ranije saopšteno da za sada imaju dogovorenu većinu sa demokratama, civisom i partijama manje brojnih naroda, kao i da čekaju odgovor Socijalističke narodne partije i Ujedinjene Crne Gore. Predsjednik Skupštine opštine Zeta, Luka Krstović iz Demokratske Crne Gore, smijenjen je danas sa te funkcije. Za smjenu Krstovića, koju je inicirala Koalicija za budućnost Crne Gore, glasalo je 17 odbornika, dok je po 5 odbornika bilo protiv i uzdržano. Nakon smjene Krstovića, potpredsjednik Skupštine opštine Zeta, Novica Pajović, podnio je ostavku na tu funkciju iz, kako je kazao, principijelnih razloga. Krstović je nakon sjednice objavio da je kraj koalicije demokrata i nekadašnjeg DF-a u Zeti i najavio da će zbog, kako tvrdi, nezakonite smjene, pokrenuti postupak pred sudom. Demokrate su saopštile da njihov klub u buduće neće glasati ni učestvovati u donošenju odluka u lokalnom parlamentu do donošenja presude u slučaju smjene Krstovića.
Nakon sjednice lokalnog parlamenta, predsjednik opštine Zeta Mihajlo Asanović kazao je da će pozvati koaliciju za budućnost Crne Gore da napusti vlast u svim gradovima u kojima su sa pokretom Evropa Sad i demokratama, ukoliko te stranke uđu u vladu sa bivšim partnerima Demokratske partije socijalista. To je, da kažem, naša obaveza zbog toga što oni ne vrše vlast ni sa Bošnjačkom strankom, ni sa albanskim partijama u nijednoj opštini. Mi zajedno sa njima vršimo vlast u 70% opština i naravno tražit ću od njih da ih preispitaju te odluke, što je, mislim, jedino ispravno. To se odnosi i u glavnom gradu i u svim primorskim i sjevernim opštinama i centralnim, znači da preispitaju da li treba da učestvujemo. Ukoliko se desi da oni naprave vlast, kažem, sa ljudima koji su 30 godina progonili pravoslavni narod, koji su htjeli da otimaju svetinje, oni su to zajedno radili sa DPS-om i mi ne pravimo nikakvu razliku između njih i DPS-a, tako da ukoliko žele da prave koaliciju sa Mehmetom Zenkom, koji je bio na listi DPS-a, mislim da je jedino ispravno da napustimo vlast u svim gradovima. Kada je u oktobru prošle godine premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović smijenio tadašnjeg direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost Sava Kenteru, osim što je pokušao da omete istragu o ulozi funkcionera URE u državnom švercu cigareta, automatski je blokirao učešće AMB-a u međunarodnoj akciji razotkrivanja mreže ruskih špijuna na Zapadnom Balkanu. Kazali su za pobjedu izvori iz bezbjednostnog sektora. Na taj način doprinio je, kako tvrde u pobjedi, obnavljanju njihovih aktivnosti u Crnoj Gori. Krajem septembra prošle godine u sklopu međunarodne akcije raskrinkavanja ruske agenturne mreže na Zapadnom Balkanu, koju je na crnogorskoj teritoriji sprovodila Agencija za nacionalnu bezbjednost, uhapšena su dvojica crnogorskih državljana, penzionisani službenik Ministarstva vanjskih poslova Crne Gore Radomir Sekulović i podgorički preduzetnik Vladimir Vlatko Belojević, te protjerano 6 ruskih diplomata i izrečena mjera zabrane ulaska u Crnu Goru za 28 stranaca, uglavnom Rusa, koji su živjeli na crnogorskoj teritoriji. Prema informacijama pobjede iz istrage, Sekulović se teretio da je kao nekada obučeni šifrant u okviru jugoslovenske diplomatije ostvarivao povjerljive kontakte sa pojedinim visokopozicioniranim članovima ruske spoljne obavještajne službe. Akcija je, kako podsjeća pobjeda, bila koordinisana sa zapadnim službama, što je posvjedočio i britanski ministar vanjskih poslova James Cleverly objavom na Twitteru. Ispostavilo se, međutim, prema informacijama pobjede iz međunarodnih izvora, da je izvedena bez znanja odlazećeg premijera Abazovića i bilo kojeg drugog člana njegove vlade. Razrešenjem Kentere, Abazović je pokušao da spriječi drugu međunarodnu akciju AMB-a, istragu afere paradržavnog krijumčarenja cigareta u koju je bio upleten njegov partijski drug Rade Milošević, tada direktor Uprave prihoda i carina. Istovremeno, smjenom Kentere, odlazeći premijer je širom otvorio vrata da se njegov ulcinski prijatelj i čovjek od povjerenja, Artan Kurti, inače višestruko osuđivana osoba, instalira u vrh Agencije za nacionalnu bezbjednost. Na taj način su, međutim, podsjeća pobjeda, stvoreni i uslovi da se ruska agenturna mreža obnovi u Crnoj Gori. Kako procjenjuju zapadni analitičari, a prenosi pobjeda, trenutno u tri primorska grada, Kotoru, Budvi i Baru, boravi više ruskih agenata koji ostvaruju dobru saradnju sa pojedinim obavještajcima iz Srbije. Preko važnog punkta u Bečićima, ali prema izvorima pobjede, AMB to mnogo ne zanima. Takav stav ne čudi kada se uzme u obzir da je samo nekoliko dana nakon smjene Sava Kentere i odmah nakon postavljanja Borisa Milića za čelnika Agencije za nacionalnu bezbjednost, odlazeći premijer konstatovao da je predimenzionirana priča o ruskom malignom uticaju u Crnoj Gori. Tada je najavio i da će se istrage koje se tiču malignog ruskog uticaja nastaviti bez restrikcija, ali se to nije dogodilo. Kako tvrde iz pobjede, nakon smjene Kentere, zapadni partneri su Crnu Goru u ovim istragama opet stavili na blok listu za razmjenu informacija. U digitalnoj školi Ministarstva prosvjete, platformi kreiranoj za učenje, nastavu, komunikaciju i saradnju u digitalnom okruženju, u listi dostupnih jezika u Crnoj Gori, pored engleskog, naveden je srpski jezik u varijanti latin i montenegrin, te albanski jezik, dok crnogorski, jedini službeni jezik u Crnoj Gori, na toj platformi nije dostupan. Nije riječ o slučajnosti, već o jasnom strateškom manevru koji ima za cilj da se ukine svaki trag postojanja crnogorskog jezika, ocjenjuju sagovornici Gradske. Smatraju i da bi Ministarstvo prosvjete moralo da odgovara za takav postupak. Fakultet za crnogorski jezik i književnost, koji je prvi reagovao na ponašanje Ministarstva prosvjete, od svoga postojanja nastoji da ukaže na sve neprilike koje još uvijek aktualna vlast stvara, kazala je profesorica toga fakulteta Jelena Šušanj.
Međutim, moramo znati da Fakultet za crnogorski jezik i književnost nije jedina ustanova na kojoj se crnogorski jezik izučava u Crnoj Gori, a svakako nije ustanova koja se bavi izučavanjem Ustava, niti ona koja treba da štiti Ustav Crne Gore od ataka, barem ne prije svih drugih, da štiti Ustav Crne Gore od ataka onih koji ga gaze, koji ne puštuju ni Ustav, ni Crnu Goru kao državu, a kojima je, nažalost, dopala prilika da Crnom Gorom upravljaju. Šušan smatra da i ostale institucije koje se bave proučavanjem crnogorskog jezika moraju reagovati na ovakav vid nepoštovanja crnogorskih vrijednosti. Ovakvo djelovanje vlade i ministarstava svakako će samo pojačati naše nastojanje da se borimo protiv onih koji šire mrak, ali bi ova pitanja trebalo postaviti i reakciju tražiti od Crnogorske akademije nauka i umjetnosti, od Pravnog fakulteta, od Fakulteta političkih nauka, od onih koji se bave Ustavom, i konačno od Univerziteta Crne Gore treba pitati suverenističke partije koje nas koji govorimo crnogorskim jezikom predstavljaju u parlamentu, i treba očekivati od njih reakciju da vidimo kako će oni to institucionalno reagovati na ova i ključna dešavanja. Advokat Veselin Radulović ističe da je Ministarstvo prosvjete ovim postupkom prekršilo Ustav, ali i da ne vjeruje da će nadležne institucije po tom pitanju uraditi bilo šta. Po Ustavu crnogorski jezik jeste jezik u službenoj upotrebi. Mislim da je, eto, vjerovatno se radi o nekoj vrsti političke odluke i promocije, ne znam kako drugačije to da nazovem. Naravno, u svakom slučaju, za svako kršenje Ustava, ja smatram da bi trebalo i moralo u pravnoj državi da se odgovara. Da li će to biti tako kod nas, vidjet ćemo, jer ne bi ni bio prvi ni posljednji, bojim se, slučaj u kome bi neko kršio Ustava, da institucije ne reaguju na to i da ne snosi bilo kakvu odgovornost, pa čak ni onu političku. Koliko vremena treba da prođe da bi institucije reagovale na nepoštovanje najvećih crnogorskih vrijednosti, himne, zastave i jezika, i da li će iko odgovarati za kršenje Ustava, ostaje da se vidi. Region. Srbija kao država postoji samo po imenu, jer je zapravo oteta uz pomoć organizovanog kriminala od strane jednog čovjeka, kazao je sociolog i profesor Filozofskog fakulteta u Beogradu Jovo Bakić. On je na 11. protestu Valjevo protiv nasilja istakao da građani već 11 godina žive u nenormalnim okolnostima i dodao da nadu budi sve veći broj onih koji iskazuju svoje nezadovoljstvo. Bakić kaže da se od 3. maja i tragedije u školi Vladislav Ribnikar u Srbiji ništa nije promijenilo. Međutim, šta je ono što se promijenilo i što daje nadu? To je što ima ovoliko ljudi na trgu. I na trgovima gradova u Srbiji ima ljudi. Šta to pokazuje? Pokazuje da smo živi. Ja sam mislio najiskrenije da smo umrli. Protesti koji su zakazani za kraj avgusta trebalo bi da budu još masovniji, budući da će se većina građana vratiti sa godišnjih odmora, navodi Bakić. Podsjećamo, novi protest Srbija protiv nasilja bit će održan sutra u 19 sati u Beogradu ispred Narodne skupštine Srbije, dok je skup u Valjevu najavljen za 31. avgust. Bivši američki predsjednik Donald Trump uhapšen je u Atlanti zbog lobiranja tokom izbora 2020. u američkoj državi Džordžija, ali ubrzo i pušten uz kauciju. Preliminarna procjena američkih obavještajnih službi pokazala je da je namjerna eksplozija izazvala pad aviona u kojem se pretpostavlja da je bio i šef Wagnera Jevgenij Prigožin. U Grčkoj 7. dan za redom traje borba protiv požara, a situacija je posebno teška na sjeveru zemlje. U nastavku Vijesti iz svijeta. Bivši američki predsjednik Donald Trump uhapšen je u Atlanti zbog lobiranja za izbore 2020. u američkoj državi Džordžiji, ali ubrzo je pušten uz kauciju. Trump, koji će učestvovati u predsjedničkoj trci na izborima 2024. već je ušao u istoriju kao prvi bivši predsjednik SAD-a koji se suočio s krivičnim optužbama ne jednom nego 4 puta. Ovo je međutim bio prvi put da je morao da pozira za zatvorsku fotografiju.
Preliminarna procjena američkih obavještajnih službi pokazala je da je namjerna eksplozija izazvala pad aviona u kojem se pretpostavlja da je bio i šef Wagnera Jevgenij Prigožin, prenosi Glas Amerike. Jedan od neimenovanih američkih zvaničnika rekao je da je utvrđeno da je Prigožin vrlo vjerovatno meta i da je eksplozija u skladu sa Putinovom dugom istorijom pokušaja da ućutka svoje kritičare. Portparol Pentagona Pat Ryder demantovao je medijske navode da je raketa oborila avion, ali nije naveo uzrok eksplozije. Britansko ministarstvo odbrane saopštilo je da još nije definitivno dokazano da je Prigožin bio u avionu, ali da je veoma vjerovatno da je poginuo. Portparol Kremlja Dmitri Peskov demantovao je navode da je Moskva dala naređenje za ubistvo Prigožina. Savjetnik ukrajinskog predsjednika Andrij Jermak navodi da niko ne može 100% da predvidi kako će se razvijati situacija u Ukrajini. Ipak, podsjeća da je prvobitna procjena bila da Ukrajina neće izdržati ni 3 dana u borbi protiv ruske invazije. Prošlo je godinu i po, a mi ne samo da se branimo, već i oslobađamo svoju teritoriju, poručio je savjetnik Zelenskog. Istakao je da ukrajinska vojska svakodnevno napreduje na frontu, iako je, kako je naveo, napredovanje sporije nego što je Kijev želio, zašto postoje legitimni razlozi. Prije svega, kako kaže, riječ je o nedostatku potrebnih sistema naoružanja, kao i velikom obimu minirane zemlje. Kijev neće mirovati dok se od Rusa ne povrati posljednji centimetar ukrajinskog tla, poručio je Jermak. U Grčkoj 7. dan za redom traje borba protiv požara, a situacija je posebno teška na sjeveru zemlje. Najveći požar je u sjevernom regionu Evrosa, nedaleko od lučkog grada Aleksandrupolisa i turske granice. U požaru koji je izbio u subotu poginulo je 19 migranata, uključujući 2 djece. Ove godine je u požarima u Grčkoj izgorjelo više od 120.000 hektara šume i drugog rastinja, čak 3 puta više od godišnjeg prosjeka od 2006. godine. Ponovo domaći teme. Radnici Instituta dr. Simo Milošević i građani opet su blokirali granične prelaze prema Hrvatskoj, Debeli Brijeg i Kobila i najavili protest ispred vlade Crne Gore u Podgorici 9. septembra. Današnjom blokadom, kako kažu, upozoravaju nadležne da ne odustaju od svojih zahtjeva, potpisivanja kolektivnog ugovora, trajnog rješavanja pitanja duga prema Jugobanci u stečaju, otkupa akcija instituta od strane države i prevashodno očuvanja jedinog rehabilitacionog centra u Crnoj Gori. U Crnoj Gori svaki 5. srednjoškolac navodi da je bio žrtva vršnjačkog nasilja, a njih 56% je svjedočilo tom negativnom obliku ponašanja, pokazalo je istraživanje nevladine organizacije Juventas. Istraživanje je sprovedeno tokom maja i juna ove godine na uzorku od 882 učenika u partnerstvu sa Unijom srednjoškolaca, a u okviru projekta Libela, doprinos očuvanju multinacionalnog sklada među mladima, koji je finansiralo Ministarstvo ljudskih i manjinskih prava. U školi se sigurno osjeća manje od 50% srednjoškolaca, dok ih se oko 50,5% ne osjeća u potpunosti sigurno ili ne želi da govori o tome, kazala je izvršna direktorica NVO Juventas Ivana Vujović na predstavljanju istraživanja u Pljevljima. Kako je navela, svaki 10. srednjoškolac se uopšte ili uglavnom ne osjeća sigurno u školi. Imamo i podatak da je svaki 5. srednjoškolac u ovom istraživanju izjavio da je bio žrtva vršnjačkog nasilja i kada dodamo i ovih 9,1% kada nisu sigurni, jer nisu sigurni šta je tačno vršnjačkog nasilja da mogu da ga prepoznaju, imamo da 30% srednjoškolaca je ili kaže da je bilo žrtva vršnjačkog nasilja ili da nije sigurno da li je bilo žrtva nasilja. Kako je istakla, srednjoškolci koji su bili žrtve vršnjačkog nasilja većinom razgovaraju sa roditeljima o tome, dok njih 26% nije razgovaralo ni sa kim. Ali da vidimo zašto. Zato što su mislili da im niko neće pomoći. To je odgovor koji je bio najfrekventniji. Zatim imamo po frekvenciji odgovor da su se osjećali posramljeno zbog toga što su bili žrtve vršnjačkog nasilja i jedan također značajan procenat onih koji kažu da nisu bili sigurni kako će, kome, nisu znali kome da se obrate
I imamo i one koji su rekli, 12% njih koji su rekli da su se bojali da neće dobiti podršku i pomoć, nego zapravo da će situacija dalje da eskalira. Ukazala je da je većina srednjoškolaca svjedočila vršnjačkom nasilju, njih skoro 56%, dok je 7,3% navelo da svakodnevno svjedoči tim slučajevima. Većina srednjoškolaca, njih 60,5%, kaže da nije iskusila nasilje u online sferi. Ali se desilo više puta, jednom ili ne želi da odgovori, dakle za skoro 40% srednjoškolaca da su se osjećali povrijeđeno, uplašeno ili potišteno zbog toga što je neko od učenika iz njihove škole napisao neki komentar ili stavio neku fotografiju na društvenim mrežama Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat ili nekoj drugoj društvenoj mreži. Iz Juventusa podsjećaju da već postoje akcioni planovi i programi za suzbijanje vršnjačkog nasilja sa kojima nisu upoznate sve škole ili zaposleni nisu dovoljno edukovani na tu temu. U toj NVO žele da ova školska godina bude obilježena pozitivnim promjenama u toj oblasti i što manjim brojem slučajeva vršnjačkog nasilja svih oblika, poručila je Vujović. Agencija za stanovanje glavnog grada u podgoričkim osnovnim školama Marko Miljanov, 21. maj i Vuk Karadžić vrijedno radi na uređenju i renoviranju učionica kako bi spremno dočekale početak školske godine. Radi se i na sanaciji kvara na vodovodnoj mreži u osnovnoj školi Dragiša Ivanović, ističe Tanja Drakulović, rukovoditeljka sektora za tehničko-operativne poslove Agencije za stanovanje. Početak nove školske godine mnoge podgoričke škole dočekaće u novom ruhu, kaže Drakulović. Kako dodaje, radovi teku po planu. Zamijenjeno je više od 150 metara dužnih ograde dvorišta osnovne škole Radojica Perović, a također smo imali i učešće u radovima uređenja osnovnoj školi Sutjeska, osnovna škola Vuk Karadžić, osnovna škola Marko Miljanov, Dragiša Ivanović i planiramo i određene radove u osnovnoj školi Oktoj. Kako ističe, u toku su molerski radovi i uređivanje dvorišta. U osnovnoj školi Vuk Karadžić molerski radovi izvode se u više od 30 učionica u tri paviljona, dok se u osnovnoj školi Marko Miljanov izvode molerski radovi u 3-4 veće učionice. U školi Dragiša Ivanović kipe rade na detekciji kvara na vodovodnoj instalaciji. Radovi će, poručuje Drakulović, biti gotovi do prvog školskog zvona 4. septembra. Kamen temeljac za izgradnju novog objekta osnovne škole Vladimir Nazor biće položen sutra. Kako je najavljeno iz Ministarstva prosvjete, ceremonija će biti održana u školskom dvorištu u Maslinama. Manifestacija PG Ping Pong Tenis Stoni u tvojoj zoni biće održana od 9. do 23. septembra na više lokacija u Podgorici. Iz Sekretarijata za kulturu i sport za gradsku kažu da su prijave u toku, te da vlada veliko interesovanje ljubitelja stonog tenisa. Poručuju da pravo na učešće imaju građani stariji od 16 godina koji nisu među 50 najbolje rangiranih takmičara na domaćoj ili na međunarodnim stonoteniskim rang listama. Nakon trofeja Podgorice i školskog sportskog raspusta koji su organizovani tokom jula i avgusta, iz Sekretarijata za kulturu i sport najavljuju da će i septembar u Podgorici biti u znaku sporta. Pozivaju građane da iskoriste priliku da učestvuju na takmičenjima u stonom tenisu u okviru manifestacije PG Ping Pong Tenis Stoni u tvojoj zoni, koja će biti organizovana u Njegoševom parku, Tološkoj šumi, na Pobrežju i na bulevaru Ivana Crnojevića. Takmičenje je koncipirano kroz 8 kvalifikacijenih turnira, po 4 za muškarce i žene, sa kojih će po 4 najbolja takmičara izboriti plasman za završni turnir koji će biti ekipnog karaktera. Dakle, od najboljih takmičara biće formirano 8 ekipa sa po 4 takmičara, 2 muškarce i 2 žene. Zainteresovani se za učešće mogu prijaviti putem maila pingpongpodgorica@gmail.com, a prijava je besplatna. Potrebno je navesti ime i prezime, datum i godinu rođenja, kontakt, telefon i lokaciju na kojoj zainteresovani želi da se nadmeće. Interesovanje je zaista veliko jer već imamo u muškoj konkurenciji, evo jučer smo krenuli sa promocijom, u muškoj konkurenciji već je popunjen na svih 16 dostupnih mjesta za prvi turnir u Njegoševom parku, tako da interesovanje je ogromno i savjetovao bih zainteresovanim takmičarima da požure sa prijavama. Finalno veče turnira PG Ping Pong Tenis Stoni u tvojoj zoni je 23. septembra u parku pored BMX Arene,
a nagradni fond uvećan je u odnosu na prošlu godinu i iznosit će 1500 eura. 700 eura namijenjeno je ekipi koja osvoji prvo, 500 za drugo i 300 eura za treće mjesto. Cilj organizatora, pored ostalog, je valorizacija stolova za ston i tenis koji su postavljeni na više lokacija u glavnom gradu. Tradicionalna manifestacija Petrovačka noć biće održana u nedjelju 27. avgusta na radost brojnih turista i lokalnog stanovništva, a zvijezda večeri je hrvatski pop pjevač Džiboni. Organizatori najavljuju bogat program i dobru zabavu. Program počinje u 17 časova na platou ispred Crvene komune dječjim programom, tokom kojeg će biti organizovane brojne radionice, face painting mnoge druge aktivnosti. Sve to će se naravno nastaviti sportskim aktivnostima na pristaništu. Nakon toga u 18 časova i 45 minuta očekuje nas defile gradske muzike, a u 20 časova na tom istom trgu ispred Crvene komune nastupit će bend Priganice. U 21 čas na glavnoj bini ispred hotela Palas nastupit će domaća zvijezda Bojan Marović, a od 22 časa i 30 minuta očekuje nas nastup Džibonija. Za svo to vrijeme klub za sportski ribolov Širuni omogućio je da posjetioci i turisti uživaju neograničeno u ribi, vinu i pivu. Bilo je to sve u drugom dnevniku Gradske radiotelevizije. Ostanite i dalje uz naš program. Laku noć!